بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa may yudlil fa ulaika hum al-khasirun wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaleeluhu. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Ovo je naše 57. predavanje u komentaru knjige Kitabu Tauhid i došli smo do poglavlja Babu min al-imani billahi as-sabru ala aqdari Allah. Poglavlje od imana, od vjerovanja u Allaha, od istinskog vjerovanja, jeste da čovjek bude strpljiv na onome što mu Allah odredi, na Allahovom određenju. Kaže Imam Ahmed ibn Hanbel rahimehullahu ta'ala, uzvišeni Allah je spomenuo sabr na preko 90 mjesta u Kur'anu. I došlo je u vjerodostojnom hadisu da je poslanik s.a.v. rekao, es sabru dija, sabr je strpljenje, je svjetlo. Mnogi ljudi pogrešno razumijevaju sabur. Sabur je sabur džemil, sabrun džemil, fe sabrun džemil. Ko je to rekao? Jakub a.s. sabrun džemil. Wallahu l-musta'anu ala ma tasifun. Kada su došli, jel tako, ovaj, i kada su kazali šta je bilo sa Jusufom, jel izmislili priču, montirali je, kaže fe sabrun džemil. To je taj lijepi sabur koji ne ostavlja u duši nimalo tegobe. Čovjek sabura na silu. On sabura, ali mu kida prsa njegova. To nije sabur. Sabur, lijepi sabur je da čovjek sabura i da ne osjeća u prsima tegobu. Zbog kakvu tegobu? Ne zbog onoga što se je desilo, nego zbog čega? Zbog sabura. Se razumijem? Čovjeku preselilo dijete. Naravno da ga boli to u prsima. Nije to problem. I zbog toga osjeća tegobu, to je jasno. Ali ne osjeća tegobu zbog čega? Zbog sabura. Da sabura na silu. Na silu. On ne bi saburo, nego na silu mora sabur. To nije sabr, lijepi sabur koji šarija traži, jeli, od nas. Es sabru dija, sabur je, jeli, svjetlo. I došlo je kod imama Buharije i Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ma u'tije ehadun ata'en hajren wa eusa' min es sabr. Kaže, nikome Allah nije dao dar veći i bolji i obimniji od sabora. Hoćeš da imaš najljepši dar i najbolji dar, to ti je šta? Sabor da saburaš. A dunjaluk je za saburanje. Dunjaluk je za saburanje. I zato često ovako nazovu, ovaj, ljudi pitaju pitanje, ponašno to je ko žena izraženo. Nazove i iznese problem i kaže, i kako je šerijetsko rješenje mimo sabora? Ima nešto drugo mimo sabora? Pa ne, poslanik sam morao saburati. Sabur to je prva stvar, to ti je svjetlo. To ti je temelj tvoje vjere, najbolji dar. I onda kaže, to je kao da je rekao, kako da se ja Allahu približim, ali mimo namaza. Ostavi namaz na stranu. Pa to ti je prva stvar kojom ćeš približiti stvoriti do te barake. Kaže, Omar radijallahu ta'ala anhu, kaže, našli smo ili uvjerili se da je sabur, da je najljepši život u sabur. Najljepši život je u sabur, tako obilježi vam Buharija. A kaže Alija radijallahu ta'ala anhu, kaže, sabur je u odnosu na čovjekovo vjerovanje kao glava za tijelo. Kao glava šta za? Tijelo. A Alija radijallahu ta'ala dobro zna ove stvari, jer on je puno saburo. Je li tako? Sa Haridžijama, koje su ga ubile. Kao i Osman radijallahu ta'ala anhu, koji ne lizio na ta iskušenja. Potom je digao svoju glavu i povišenim glasom kazao, povišenim tonom rekao, nema imana ko nema sabura. Nema imana ko nema sabura, ko ne sabura. Sabur u šerijatu se dijeli u tri vrste. I to je spomnio Šejhul Islam ibn Kajim u svome dijelu, Uddetu Sabirin i drugi. Imamo prvo sabur na Allahovim naređenjima, na onome što ti je naredio. Imamo sabur na onome što ti je zabranio.
Mora se saburati tome. I imamo treću vrstu sabura, a to je sabur na Allahovoj odredbi. Znači, na Allahovoj odredbi, ono što ti odredi od nedaća i čega? Nevolja. To je znači sabur. Kaže uzvišeni Allah te barek tala, i tim ajetom je počeo autor ovo poglavlje, kaže Omen yu'min billahi yahdi qalbah. Ako bude u Allaha vjerovao, Allah će uputiti njegovo srce. Početak ovoga ajeta je ma esabe min musibetin illa bi iznillah. Pa je autor počeo ajet koji u osnovi po svojoj spoljašnosti ovaj dio ajeta nije vezan za šta? Za poglavlje, jer se poglavlju kaže šta? Da je sabur od imana. Ovdje se kaže ko vjeruje u Allaha, Allah će uputiti njegovo srce. Ima li to veze s saburom? Nema jasne vidne veze. Ali početak ajeta se veže za što? Početak ajeta se veže za, znači, poglavlje o kome govorim. Jer uzvišeni Allah kaže, tebarek teala, وَمَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. A neće čovjeka pogoditi nijedan musibet osim Allahovom, tebarek teala, dozvolom. Obešeri sabirin i obraduj strpljive. Uzvišeni Allah tebarek teala kaže, obešeri sabirin i obraduj strpljive. Alladine idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Obraduj strpljive koji kada ih snađe nekakva nedaća kažu mi smo Allahovi, Allahu se vraćamo. Ulaike alayhim salavatu min rabbihim wa rahme, ulaike humul muhtadun. Takve Allah blagoslovio i na njih svoju milost spustio i oni su upućeni. Ovdje u ome ajetu ovo se odnosi na čovjeka koga pogodi nedaća, pa se strpi na toj nedaći. Pa će mu uzvišeni Allah tebarek teala to zamijeniti, je li bolje? Kako je došlo u hadisu da kad se čovjek strpi na onome što mu je Allah odredio, da će mu to Allah zamijeniti, je li boljim? I nije se, braćo, čovjek nikad strpio na nedaći koja ga snađe, a da mu to strpljenje ne bude dobro za njega. Jer strpljenje to je ubudijet, to je robovanje, ali robuješ Allahu čime? Strpljenjem. Jer traži od tebe strpljenje. Robovanje, govorili smo, robovanje može biti, ponekad plač može biti robovanje. Može li biti robovanje plač? Može, plačeš u namazu, slušaš Allahove ajete i plačeš. Može li radost biti robovanje? Može, raduješ se kada muslimana zadesi nekakvo dobro, raduješ se. Tugovanje, šutnja, može li šutnja biti robovanje? Može, šutiš, ko vjeruje Allaha neka govori dobro ili neka šta? Šuti, pa ako znaš da neš dobro šutiš, robuješ Allahu šutnjom. Svaki tvoj pokret u životu je robovanje. Kad na tešehudu digneš prst ovako, pokažeš to je šta? Vehabizam? Nije, to je robovanje Allahu te barake u teala. To je robovanje. Svaki pokret, sve je to šta? Tavafiš oko Kabe, hodaš. Hodanje je robovanje. Znači svaki taj pokret čovjeku, i zato vrste robovanja je teško pobrojati. Vrste robovanja je teško pobrojati. Jer svaki taj pokret i svaki smiraj, mirovanje je vid robovanja stvoritelju tebarake. Na kraju ajeta kaže uzvišeni Allah tebarake tala, Wallahu bi kulli shay'in alim. Uzvišeni Allah je taj koji sve zna. Zašto je na kraju ajeta rečeno Allah je taj koji sve zna? Zato što to što je tebe snašlo od zla, koje je zlo kod tebe, znači po spoljašnjosti, Allah zna da li je to dobro za tebe i zna pravi ishod svega toga. Pa ponekad najveće zlo koje čovjeka snađe, to je za njega dobro. Može biti čišćenje od grijeha, može biti da nije bilo tog zlo, da bi bilo veće zlo. Allah zna šta bi te barak htjela bilo, stoga je, braćo, ko živi sa Allahovim kaderom i priznaje ga, on je rahat u životu. Ko nema kader, ne vjeruje u kader, on svaki dan umre pet puta i oživi pet puta. Šta god da mu se desi, gotovo, kao da je dunjaluk izgubio, ali tako? Čovjek misli kada ga snađu, ne da će, ne znam, ustaneš ujutru, pođeš na posao, guma probušena u auto. Samo se šuftiš, za glavu da se okrećeš, u krug da se vrtiš. Allahu dragi, jesi li koga iskušao kao mene danas? Guma mi probušena. Ja sada kada smo bili na umri, ja sam ušao u medinski harem. Posle namaza sam malo sjedio i krenuo sam napolje. Sjedi čovjek u kolicima. Nema ruku i nema jedne noge. Samo jednu nogu ima. I sjedi u kolicima. I ja sam, kad sam krenuo, kad sam prošao pored njega, ja sam prošao iz njega i sjeo iza njega. Radi ibreta. Sjedi radi ibreta. U Jordanu sam išao u bolnicu, ovu glavnu, centralnu, znači državnu,
da vidite, znači, šta tamo dolazi. Dolaze ljudi, trči majka, nosi dijete, sva krvava od glave do pete. Onaj trči, onaj nogu nosi za njim. Čovjeka na kolicima voze, ovaj jedan nogu nosi za njim. Gledaj, ibret, šta se dešava ljudima i kroz kakva iskušenja prolaze, pa ćeš znati, zahvaliti stvoritelj Tebareke ve Teala, i kada te sitnice dođu, nekakva iskušenja sitna, preko toga ćeš prići kao da se ništa ne dešava. Jer ko želi sebi ovdje na dunjaluku da napravi džennet, odabrao je pogrešno mjesto. Toga nema ovdje. To ovdje nemaju ni oni koji djeluju da imaju džennet na dunjaluku, kamo li da može imati mu'min, jer je, jeli dunjaluk njemu zatvor, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah je o svemu potanko obaviješten i on zna šta je dobro za tebe, i a svaka odredba koju ti je odredio, ona je dobra za tebe. Ne može biti loše za vjernika. Ne može biti loše za vjernika. Kaže dalje autor, rekao je Alkame. To je, kaže, čovjek koga pogodi nedaća, pa se on strpi na Allahovoj odredbi i bude zadovoljan onim što mu je odredio. Alkame je Ibn Kajs ibn Abdillah Nehaj Kufi. On je rođen u vrijeme poslanika, sallallahu alaihi vseleme, ali ga nije vidio. Pa je li ashab? Ko će mi dati definiciju ashaba? Šta je to ashab? Ima neko da zna definiciju. Ko je živio za vrijeme poslanika, sallallahu alaihi vseleme, i jednog ga u životu vidio. E, bravo. E, ovaj šat je jako bitan. I umro kao musliman. Taj stretira ashab. Tri znači šta šarta. Da je vidio poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je ovaj umro kao musliman. To je, ako ga je vidio, naravno da je živio u njegovo vrijeme. On je živio u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ali ga nije vidio. Pa je čuo od Ebu Bekra, i čuo od Omara, i čuo od Osmana, i čuo od Alije, i čuo od Sada, i čuo od Ajše, i od drugih ashaba prenosio hadise, ali nije šta. Nije vidio poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. I on se tretira, odnosno svrstava se u grupu velikih tabiina. Velikih tabijina. Umro je posle 60. hidžretske godine, znači prije mnogih ashaba. Umro je prije, mnogi, iako je većina prije njega ili preselila. Ovim riječima, jer ovome ajetu je dokaz da su djela od imana. Je li tako? Kako je dokaz od djela od imana? Ko će im kazati? U ajetu se kaže da čovjeka neće zadesiti nedaća osim šta, sa Allahovom dozvolom. Ako u Allaha vjeruje, on će uput njegovo srce. Pa se čovjek strpi na toj nedaći, pa će Allah uput njegovo srce, kaže ome min billah, ko vjeruje Allaha. Nakon, pa je nazvao to vjerovanjem u Allaha. Pa su dijela u šarijatu sastavni dio vjerovanja. Ne kao što kažu murdžije. Vjerovanje je srcem. Neki kažu, oni koji su malo bolji od njih, kažu izgovor jezikom, da kažeš la ilaha illallah i da budeš ubjeđen. Neki kažu samo šta? Samo u srcu da vjeruješ, ne moraš nikako govoriti, ništa. A djela nemaju veze čime sa imanom. Pa je kod njih iman šta? Fiksan. Ne ide gore i dole, znači ne povećava se činjenjem dobrih djela, niti pada činjenjem loših djela. Ne, djela su znači sastavni dio imana. I u ome ajetu je dokaz da sabur biva razlogom da čovjekovo srce bude upravo. Da čovjek sabura, normalno što ga snalazi, pa će uzvišeni Allah te bar htjela tako uputi njegovo znači srce. Kaže dalje autor, došlo je u Muslimovom sahihu od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Isnani minan nas huma bihima kufrun." Kaže, dvije vrste ljudi, pri njima ima kufur. Pri njima ima nevjerstvo. Etanu fi nasab wa niyahatu ala al-mayyit. Vrijeđanje potomstva i naricanje za umrlim čovjekom. Za umrlom osobom. Naricanje. Ove dvije stvari su prisutne, bile su u džahilijetu. Da se vrijeđa potomstvo i da se nariče za umrlom osobom. I od danas toga nije čisto osim onoga koga Allah sačuva ovoga. A ostalo je do današnjih dana ovo. Je tako? Vrijeđanje potomstva i naricanje znači za umrlom jeli, osobom. Dobro. Ovdje je bitno jednu stvar spomenuti koju moramo razumjeti dobro. A to je da nije svaka osoba koja ima pri sebi ogranak nevjerstva, nije nevjernik. Je li u redu? Ovdje kaže huma bihima kufrun. Oni imaju pri sebi kufr, nevjerstvo. Ove dvije vrste. Pravilo je u šerijetu da nije svaka osoba koja pri sebi ima ogranak kufra, nije šta? Kafir. Nije nužno da bude kafir. Kao što nije nužno da svaka osoba koja ima pri sebi ogranak imana da je šta? Da je mu'min. Može biti, a ne mora. Pa ponekad ćete naći, znači da
imate ogranak imana, znači pri određenoj osobi koja nije musliman. Ili da ima ogranaka imana pri sebi, ali čini nešto što ga izvelo van islama, ili u osnovi nije šta? Musliman. Naćite, znači, ljude da, jeli, da imaju ovaj lijep ahlak, da imaju da uklanjaju sa puta ono što smeta, da ogranak može imati imana pri sebi, ali ne mora znaš da je šta time musliman. Kao čovjek koji počini ponekad, znači, ogranak kufra, ne mora znaš znači da je kufr. I neka ulema kaže da postoji razlika između kufra koji je spomenut sa određenim članom, u arapskom jeziku imamo nešto što zove el. To je određeni član. Tačno se cilja na određenu stvar. Kao što je došlo u hadisu, a bejne ređuli, u obejne širki wal el, eš el širk, el kufr, terkusala. Između čovjeka i širka i kufra je ostavljanje namaza. Ali je došlo, širki kufri je došao, je li određenim ili na određenim članom? Određenim članom. Pa kažu, to se odnosi na veliki. Ovo je, a ako je došlo neodređenim, onda se odnosi na mali. Došlo u jednoj predaji koja je vjerodostojna, da je rekao poslanik, salasaleme, kaže, selasetun minel kufri. Tri stvari su od kufra. Pa je spomenuo, znači, ne znam, cijepanje odjeće, naricanje za umrlim, vređanje potomstva. Pa je spomenuo, tako da ovo pravilo, ha, možda bi moglo proći, njega je spominio Šejhul Islam Ibn Tejmije i drugi koji su došli posle njega. Uglavnom, ovaj postoji znači razlika između onoga kufra koji je spomenut sa el i koji je spomenut bez, i zato se ovdje kaže huma bihima kufrun, bez čega? Određenog člana. Ovdje, kada kažemo huma bihim kufr, tu imamo kufr, to je kufr mali kufr. On je mali, ali je veliki. Kako veliki? U smislu grijeha, veliki je grijeh. Ali je kufr, u smislu kufra je šta? Mali, neće čovjeka izvesti van vjere. Kao čovjek koji se zakune babom. E tako mi babe moga mrtvog. Je li tako? Kada neka se zakune insan, ovaj, kaže jedna žena, Allaha mi nije nosi dijete, kaže ova druga, ne pusti to, kaže, djeci, kaže, tako mi ovoga što ga držimo na ramku. Tako mi ovoga što ga držim. Pusti to, Allaha mi ne, Allaha mi. Navikli da se o tim šegaju. Da je to, znači kada kaže Allaha mi, znaj da od toga nema ništa. Pa zaklinjati se neki mimo Allaha je širk ili kufur. Ali je to šta? Mali širk i kufur. Neće čovjek izvesti van, neko se zakune tako mi babi, odmah mu kažeš, aj ti se okupaj. Aj ti okupaj se i šehadet izgovori, uđu islam. Aj predefendiju i primi islam. Nije to, znači on nije time izišao, ali je to grijeh veliki da govoriš. Zato je govorio Abdullah ibn Mesud, kaže da se zakunem Allahom lažno, draže mi je, kaže mi, nego da se zakunem s nekim mimo Allaha istinito. Da kažem Allaha mi i lažem, draže mi je nego da kažem tako mi moga babe, a istinu govorim. Zato što je zaklinjanje mimo Allaha nekim šta? Širk ili kufur, mali. A zaklinjanje Allahom lažno je šta? Veliki grijeh. Pa je taj veliki grijeh manji šta od širka ili od kufra malog. Jel u redu? Iako je u principu jedno i drugo zabranjeno. Čovjek koji je naređen da govori istinu i ne smije se zaklinjati osim znači da istinu govori. Isto kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim od Ibn Omara, la terji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Nemojte se kaže nakon mene vraćati nazad u nevjerstvo pa da jedni druge ubijate. Ubiti muslimana kada su muslimani pobijali, to nevjerstvo. Musliman ubija muslimana, posvađaju se radi zemlje, radi međe. I ovaj uzme i ubije ga. Je li to nevjerstvo? Nije. To izvoziti iz islama tamo. Ostavite ljudi u islamu. Nije nevjerstvo. To je, nije on njega ubio zbog toga što mrzi vjeru, što ispoljava, nego on ga ubio zato što je među njima došlo. Do nesuglasce. Uzvišen je Allah kaže u Kur'anu وَإِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ. Kada se dvije skupine vjernika poubijaju, kaže vi popravite. Ali šta kaže dvije skupine čega? Nazvo ih vjernicima, a oni se šta? Ubijaju. Ne mora znaš, pa zar nije došlo do ratona između ashaba, Ali i Muavije, svako imao sa strane pristalice sve, tako? Je li bilo mrtvih glava? Bilo mrtvih glava. A svi su u džennetu i svi su nagrađeni i to su naši prvaci, to su naši djedovi. Najbolji koji mogu biti. I nije dozvoljeno čovjeku da kaže jedan harf protiv tih ljudi ili da
u smislu da bi nekome, što najviše može kazati, što mu je dozvoljeno da kaže, Alija je bio bliži istini. Ha. Što ne znaš ti da Muavija nije bio šta? Na istini. Sigurno da je bio na istini. Muavija je bio na istini, samo što je Alija bio šta? Bliži istini. Jer Muavija je imao pri sebi hak koga se držao. Muavija nije odbio da da prisegu Ali radijallahu ta'ala anhu. On je rekao, ja ću daći prisegu, samo ubij ubice Osmana. Jer među nama je rodbinska veza, ja hoću da ju ubiješ, pa ćemo onda... Alija je tražio obratno, pa su došli onda Haridžije i među njima došli i znali Haridžije, ako se oni pomire da njih nema nigdje na mapi, pa kad su ovi zaspali na večer, bacile na jedne strele i bacile na druge strele, pa su svaka skupina mislila da i šta? Da je napala druga, pa su onda poubijeli. Opće nisu izrašli da ratuju, niti je cilj bio da oni ratuju i da jedni drugi ubijaju. Nego se fitna desila. A najbolji su ljudi koji su svojim stopalima dotakli zemaljsku površinu nakon poslanika i vjerovjesnika. Pa se može desiti, znači, da se vjernici, da dođe nesuglasice među vjernicima i čak i do ubijstva, ali to ne izvodi čovjeka šta? Van okvira, van okvira Islama, jest. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun, kaže vrijeđanje muslimana je grijeh, a njegovo ubistvo je šta? Kufr. Koja je vrsta kufra? Kufrun, nije došlo el, nego je došlo šta? Kufr. Da je to šta? Mali kufr koji ga neće izvesti van vjere, ali je grijeh okroman. To svakako je da je grijeh je li velik. Pa su znači ovi hadisi ili dokaz da postoji nešto zove, znači, mali kufr i da ne treba čovjek jednostavno uzeti samo te, znači, tekstove i odmah ih, dok je spomenuto nešto, znači, spustati ih na pojedince. Čak i veliki kufr, ako se radi o njemu, ne trči se, znači, tek tako da se spusta propis na pojedinca, jer to imaju pravila i s otim, znači, treba ih zabaviti oni koji znaju, a nikako, ili oni koji ne znaju. Vrijeđanje potomstva, ovdje je spomenuto šta? Znači, naricanje za umrlim i vrijeđanje, jeli? Vrijeđanje potomstva. Vrijeđanje potomstva je da čovjek kaže čovjeku, ti nisi sin, to nije tvoj babo. A zna se da je to njegov otac, da je potvrđeno i on kaže to nije tvoj babo. To je vrijeđanje potomstva. I vrijeđanje isto tako roditelja, one psovke standardne što imaju i slično tome, sve bi to moglo, znači, ući pod ovo značenje. Da čovjek kaže se u hadisu, nemojte niko da vrijeđa svoje roditelje. Kaže, kako će neko vrijeđati svoje roditelje? Kaže, ti vrijeđaš roditelja nekoga, pa on vrijeđa onda tvoga roditelja. Uzvratim. Sam si sebi šta uvrijedio? Roditelja, tako. وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدَعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Nemojte, kaže, vrijeđate one koji oni prizivaju mimo Allaha, koji dove, pa oni onda da vrijeđaju šta Allaha u svome neznanju. Ti si mu dao povoda. Ti ćeš uvrijediti njegovog boga ili kipa koga on obožava i on će nakon toga vrijeđati koga? Stvoritelja te barek, pa ti to nije dozvoljeno. Pa ti to nije dozvoljeno. A naricanje za umrlim, to je dizanje glasa drnjava, jer se time čovjek protivi Allahovoj šta? Odredbi. Protivi se odredbi stvoritelju te barek je oteala, što je zabranjeno. I u ovome, znači, je hadisu dokaz da ima jedan kufur koji čovjeka šta ne izvodi van vjere. Čovjek dobiva ime čega? Kafira. Dobiva ime, ali zadržava pri sebi šta? Pridržava za pri sebi. Znači, on će dobiti ime, ali ga to samo ime, taj epitet koji je dobio, neće ga izvesti van čega? Van Islama. Je li zaklinjanje mimo Allaha širk ili? Jeste. Poslanik sam rekao jeste. Ali da li čovjeka izvodi van okvira vjere? To je drugo. To je drugo, je li? Pitanje. Imamo ovdje isto da je sabur, da je to obavezni iman. Znači da je sabur, da je obavezni iman. Koju vrstu imana negira ako čovjek nema sabora? Koja vrsta imana negira? Molim? Neče. Ako čovjek nema sabura, koja vrsta imana je krnjava kod njega? Iman, braćo, imamo osnovu imana, imamo obavezni iman i imamo dobrovoljni iman. Odnosno, mustahab koji je pohvalan i lijep. Imamo tri vrste imana. Osnova imana, kada nestane, nije čovjek musliman. Imamo vađib iman, obavezni, kada nestane ili ga nema ili je krnjav, onda je krnjav njegov iman, ali je musliman čovjek.
I imamo onu najbolju vrstu, a to je znači da čovjek bude ovaj potpunog imana, muhsin, ili da ima jeli, veliki iman. Koju vrstu imana je negirana od ove tri ako čovjek nema sabura? Ova druga, srednja, vađib, iman koji je, pa čovjekov tad iman biva, jeli krnjav. Kaže poslanik sa osrme o hadisu, od Ibn Mesauda, koji je došao, jeli, kaže, nije od nas onaj ko udara se po licu, ko se šamara, i ko trga svoju odjeću i ko poziva davi paganstva, ko poziva paganskim običajima. Nije od nas. Imam Sufjane Seuri, imam Ahmed i drugi su govorili, kada dođu ovako ovi hadisi, nije od nas, ne pripada nama, kaže, oni se ne tefsire. Jer onda kaže, nije od nas, znači li da nije musliman? Molim? Ne znači, nije od nas u tom pogledu. Ali ova ulema je govorila, nemojte si kaži čovjeku, nije od nas ko to radi. I okreneš se, ideš. Neko ne da misli šta je to. Jer ako mu kažeš, nije od nas, ne misli se, nisi musliman, ti izdali je musliman, ti si tiska, alhamdulillah, ako sam tak, i onda nastavi radili ono što je radio. Ne, nego mu se kaže, nije od nas i ne tefsiri se, znači ništa, više mimo toga. Pa tako čovjek, znači, biva, jeli, biva osuđen. I ovo znači ukazuje da sabur ili nepostojanje sabura pri čovjeku umanjuje njegov znači obavezni iman. Ovdje se kaže udaranje po licu zato što se najčešće udaraju šta? Po licu. Već je bilo šamaranje po licu samog sebe. U protivnom udaranje bilo čega po tijelu znači nije čovjeku šta? Nije čovjeku dozvoljeno. Pa znači se onda kada šije dođu i kada se udaraju lancima kad se mlače ovaj, zato što je Husein radijallahu Alhamdulillah. Zato što Husein radijallahu ta'ala je zbog njegove smrti. Ubili ga pa se onda mlate. I trebaju da se mlate. Samo po glavi trebaju da se udaraju. I da čovjek trga svoju odjeću. Trganje odjeće je džujub je ovaj ovdje otvor kroz koji ide glava. Ovako uzme. Znači ovdje rastrga odjeću. Svu popucaju dugmad. Tako. Ovaj. To je znači... Jer to neće promijeniti ništa. To je samo negodovanje Allahove šta? Treba odredbe. Negodovanje Allahove azzawajal, odredbe. I ko poziva davi džahilijeta. Dava džahilijeta, Ibn Tejmije kaže da je to samo naricanje za mejtom. Ibn Kajim kaže da je to da čovjek poziva nekakvoj plemenskoj pristrasnosti. U ovo bi ušlo isto tako i fanatizam, slijepa pristrasnost čovjeku u određenom ili određenoj skupini i tako dalje. Imate ljudi koji vole zbog nekakvog džemata ili udruženja ili zbog njega voli i zbog njega mrzi. To je pogrešno. Voli se, mrzi se zbog Allaha za ođele i zbog njegove vjere, a nikako zbog znači određenog džemata ili skupine i tako dalje. I došlo je kod Ibnu Mađe da je Ebu Mame El Bahili rekao, prokleo je poslanik, sa osanem onu koja se udara po licu i koja trga svoju odjeću. Da je prokleta žena, znači koja šta? Ovo je spomenuta žena, ovo prostorno su muškarci, samo što su žene šta? Poznatije, ona je emotivnija i više, znači, kod pagana su bile žene na rikače koje su bile plaćene, iznajmljene. Ovaj, ona ima svoju cijenu, iznajmiš je da ona taj dan odradi posao. Dođe i hvali ga, spominje dobra djela mejta, kako je bio takav, da ljudi što više šta, da uzburka što više situaciju. Mjesto da se smiri, ona dođe i nariče, znači, i zato ima, jel, ona je obučena, to je jel, uža specijalnost da pravi smutnju i nered po zemlji. I ovi hadisi ukazuju da su ove stvari koje je spomenut, da su od velikih grijeha. Da su šta od velikih grijeha koje je zabranjeno, znači čovjeku da ih... Imam Ahmed je dozvolio nešto sitno od ovoga, ako se desi i kažu zbog toga što je Ebu Bekri i Fatima radijallahu ta'ala anhuma, kada je poslanik sa svem preselio, da su bilo nekakvom transu. Vi znate Ebu Bekri kad je preselio, Omer radijallahu da je izašao sabljom i kaže, ko kaže da je Allahov poslanik sa svem preselio, kaže ja ću mu, kaže glavu osjeći. Znači, ljudi u nekakvom stanju posebnom, to ste, znači, sitnice u kojima čovjek može biti da ne može, da je van sebe i nerazumno postupa. To su, znači, ovaj stvari koje je čovjek, ali namjerno da čovjek to čini ciljano, zna da je zabranjeno, to je onda belaj i to je sigurno grijeh za koji će čovjek biti ovaj kažen, osim ako mu se uzvišeni Allah te bareke tala smiluje. U ovim hadisima nema ništa što bi ukazalo da je zabranjeno plakati mejta ko preseli. Nema smetnje da čovjek plače za mejto. Je li tako? Poslanik, sam kada je preselio, Ibrahim a.s. je plakao. Kaže, a oči, kaže, suze i srce žali, ali neću kazati osim ono čime je zadovoljan moj gospodar. Pazite, braću. Oči, suze. Srce žali,
Kazali smo da može šta? Smo na početku rekli dersa da može u prsima da čovjek osjeća žalost zbog nečega. A dijete ti je umrlo i ti ovaj, radostan. Kao što je bilo, jedan sufija je preselio mu sin i on se smijao. Cijelo vrijeme on samo smješka. I došli ljudi Ibnu Tejmije i kažu, kako to? Kaže, Allahu poslanik sam sin mu preselio i on plače. A sufiji sin preselio, on se smješka. Ko je boljeg imana? Kaže, boljeg je imana poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, njegov iman je potpuniji. Ti Allah, mi smo govorili da ima robovanje. Robovanje u plaću, u tuzi, jel tako, tuga, radost, sve sto robovanja. Nemoj izvrćati Allahovu prirodu koju je stvorio u tebi. Tebi dijete preselo i ti se smješkaš, tebi drago. Pa to nije pritalo, Allah te nije stvorio. Što si izvještačen? Što glumi? Allah te stvorio i budi prirodan kakav jesi. Pa je poslanikov, sad kaže, iman potpuniji i kaže, njegova uputa je bolja, jer je od prirode čovjeka šta da plače kada mu neko preseli da žali, a nije da se raduje. Ali zato kod ovoga kad dođeš mu na svatbu sina, obori će glavu kod je na dženazi. A to je izopačeni kriterij. Ima, znači, ovaj, svakom mjestu čovjek treba ponašati ono kako zahtjeva od njega njegova vjera, a potom priroda na kojega je uzvišen Allah te barek vela stvorio. Pa kaže poslanik, sallallahu sallam, srce žali, oči suze, neću kazati ono, osim ono čime je gospodar zadovoljno, kaže, o Ibrahime, mi smo zaista zbog rastanka sa tobom žalostni. Pa nema znači ništa, i kada je došlo kod Buhari u Sahihu, da je doneseno sin ovaj, od jedne od čerke poslanika, sallam, kaže da to, u dvoj predaj, to je bila Zejneba, i dijete, da je ovaj duša mu kaže već hroptaše, ono, gotovo već izlazi, donijeli mu ga i poslanik sallam zaplakao, pa mu kaže sad Ibnu Ubade. Kaže, Allahu poslaniče, šta je to? Kao da mu kaže, i zar ti Allahu poslaniče da plačeš? Pa kaže, sad, to je rahmet koga je Allah usadio u srca ljudi. Pa nema smetnje da čovjek plače i dan, i dva, i tri, kada sjeti da zaplače, ali taj plač ne smije prouzrokovati da pređe granicu, pa da čovjek nariče i da negoduje Allahu odredbi, tako, onda bi tada bila, znači, tada bi bio musibet i tada bi čovjek, jeli, ušao u značenje ovih, jeli, riječi. Jer kada je preselila Rukaja radijallahu ta'ala anha, plakale su žene. Pa je došao Omer iza brana. Nema plaća. Šuti. Nema kod Omera, jel? Nema plaća. Pa je poslanik kaže, ostavi Omer. Pusti, neka plaću. Kada je preselio Abdullah, otac Džabira, radijallahu ta'ala, na Uhudu, dolazio je Džabir, kaže, pa sam dolazio, otkrivao njegovo lice da ga ljubim, kaže, ljudi mi zabranjivali, kaže, Allahov poslanik, sal sam nije zabranjivao. To je ta milost koju je uzvišen je Allah zunilu sadio u srcima ljudi. Pa pogledajte kako je naš šerijet umjeren. Nije ti rekao ne, preseliti dijete, preseliti majka, preseliti žena. Moraš sjediti šta? I smješkati se. Ako se ne smješka, nije ti potpuni iman. A nije nam dozvolio drugu krajnost pa da je rekao šta? Ovaj, nariči i ovaj, galam i tako da. Nego znači se imaš pravo ono što je nužno, a to je da čovjek žali i da znači tako olakša sebi u protivnom. Znači, prešao je granicu i upao u ono što je zabranjeno. Ovo poglavlje ima još tematike, pa ćemo o tome inšallah ta'ala govoriti u našem narednom druženju. Allah ta'ala nam sallallahu ala nabina Muhammed, ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Ako ima pitanja vezano za ovo o čemu smo govorili mimo toga, Bujrum hađi. Ovo je kad si pomenuo čovjek ubije čovjeka za među muslimanu, ne izađu iz islama, ne izađu iz imana. Dobro. Ja sam zamućen ili slabo sam shvatio da čovjek hoće da ubije čovjeka kao da ubije cijelog sveta. Ako muslimana ubije, nema džene. Tako sam shvatio pune imame predao mi. Jer ima takvi hadisi ili ima tako nešto. Ako hoćeš da nekoga ubiti, bolje kreni, sruši kijabo nego ubiti čovjeka. Jeste. Ali ako hoćeš pomiriti ljude, kao da si pomirio cijelo svijet. Jeste. Ako hoćeš da ubiješ kafira, kao da si ubio cijelog svijeta. Ako hoćeš ubiti muslimana, onda dženet nema. Sad to mene nešto ne smuti. Dobro. Od Allah te poživi, hađe. Vidite, braće, ovaj, ponekad mi gledamo određenu stvar, gledamo grijeh određeni i mi ga važemo našim emocijama. Uradio čovjek taj to, pa to, pa to, pa to, pa to, ha.
radio kamatom, pa ne znam, varao, pa uradio to, poradio se. Može na sudnjem danu ući u dženet bez polaganja računa. Samo dođe i ulazi u dženet među prvima. Allahovoj milosti ne treba niko suditi. Čovjek je došao i bio na smrtnoj posteli. I rekao svojim sinovima, kaže, kada umrem, kaže, spalite me, pola razvaspite po gori, pola po moru. Kaže, ako Allah bude u stanju da me proživi, kaznit će me kako nije kaznio nikoga od ljudi ovaj na zemlji. Pa su tako uradili. Pa je uzvišen Allah naredio Azuđel moru da sakupi svoj dio, gori da sakupi svoj dio, pa je stao ispred njega. Kaže, robe moj, što te navelo da uradiš to što si uradio? Kaže, gospodar moj, hašijetuke, Arab, kaže, bojao sam se tebe, Allah, zbog toga. Pa moj oprostio ovoga u džennet. Allahove milosti ne treba, znači, mi kada govorimo da li je određena stvar nevjerstvo ili nije nevjerstvo, moramo imati argument. Moramo imati dokaz. Znači, da čovjeka zbog određenog postupka, dva se muslimana posvađala, poubijali. Ja ti kažem, najbolje, navio sam ti primjera sahaba. Među sahabima je bio rat. Je li bio rat zato što su mrzli jedni drugi po pitanju vjere? Zato što je jedno znala smatrala da su jedni vjernici, a drugi nevjernici. Nije, znaju ko, da su najbolji. Ali desno se među njima ubistvo. Mi smo nužno morali kao svi koji su tu borili da su nevjernici. To bi nas ukopalo. Postali bismo, tada bi nas šije zavolile. Ja bi volio ovaj tvoj snimak ovo dio imati. Ništa, sve se ovo snima, sve što se snima, ja sve ovdje što progovorim, sve snima i sve možeš imati hađija. Sve tamo u birovu, momce, on će to tebi tamo ovaj pripremiti. Ova naša ekipa ima će, znači, ovaj, tako da ubistvo, znači, nije, ima, tačno, već kad sam spomenuo, ima ajet u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže, ome jaktul mu'minen muta'ammiden, ako ubije vjernika namjerno, fe džezauhu džehennem, njemu pripada džehennem, haliden fiha, u kome će vječno boraviti, wa gadiba Allahu alejhi, i Allah se na njega naljutio, wa la'anehu, i prokleo ga, wa adde lehu azaben azima, i bolu u pratnju pripremio. Ovaj ajet kada uzmemo, i kada ga gledamo, kazat ćemo ko ubije vjernika, on je šta, kako se kaže, vječno je šta u džehennem. Ajet se odnosi na čovjeka koji ubije vjernika i ohalali njegovo ubijstvo. Ili nešto u tom kontekstu. Ali nije znači to samo ovaj mrž, ta među muslimanima, da dođe do dva se muslimana posvađala, ha, ne znam, krenuli, zajednički hoće, ne znam, na semafor, lijevo, desno, izuđu, pođu svađati gurkace jedan drugog i poudaraju se i jedan za noži, ubije drugoga. Nije ga ubio zbog njegove, nego ubio ga, znači, ta stvar nije nevjerstvo. Tu nema, znači, razilaženja posljednje među islamskim učenjacima, znači da je to nevjerstvo. Ta je stvar, znači, on ostaje dalje u krugu vjere, a na sudnjem danu bit će obračun među njima i on će biti pitan zbog ubijstva. Pa ili na sudnjem danu da uzvišeni Allah da ubici toliko nagrade da oprosti ovome pa da uđe u dženet, ili da kaže ubica ne, ja želim svoj hak pa da on ima kaznu, ili da uzme njegovih dobrih djela, već kako uzvišeni hoće, ali to neće čovjeka izvesti. Znači čovjek, kad bi se desilo to, tako vam se čovjek klanja dženaze, slično tome. Kao recimo samo ubica. Čovjek se ubije. Čovjek dođe i ubije samoga sebe. I ljudima kaže, nije nevjernik, taj čovjek je musliman. Čovjek se spalio benzinom, ne znam, objesio se. Mi dođemo, skinemo ga, ogasujemo, klanjamo mu dženazu i šta kažemo nakon toga? Allahu dragi, oprostim. Dovimo mu da mu Allah oprosti. To nije nevjerstvo. Čovjek samog sebe ubije, nije nevjerstvo. Kod ehlu sunneta. Jer mi kada hoćemo čovjeka, znači da izvedemo van okvira islama, imamo pravila, principe, znači moramo imati argument. Jasan, na osnovu koga? Jer kaže Ibn Tejmije, čiji se islam potvrdi jekinom, ubjeđenjem, kaže, ne može se izvesti van islama sumnjom. Je li tako? Ne može se uvijek svati islama sumnjom. Poslanik Salazan kaže, kako došao u hadisu Ibn Mađe, kada je vidio ženu, kaže da ikoga, kaže, kaznim, kaže, da izvršim šerijetsku kaznu nad njim zbog sumnji, kaže, tu bi ženu, kaže, zbog toga što različite, kaže, osobe dolaze kod nje, izlaze, prolaze, ne zna se šta je i ko je, ali kaže, to samo sumnje, nema kazne šerijetske. Mora biti šta? Jasno ko dan. A kako onda, šta je šerijetska kazna, šta je bičevanje u odnosu na šta? Na proglašavanje čovjeka nevjernikom i, jel? Tako da nije ovaj ta stvar neće znači ljude izvesti znači van okvira ili vjera. Jesi. Allah te poživio hađijama i dao svako dobro. Mi vraćamo kada malo ovako, ovaj, kada zakasnimo malo, znači naše je zakašnjenje ovdje radi tih tehnička ta priprema. Znači da malo, pa da ne bi neko mislio znači da se tamo, nego znači mi pokušamo maksimalno, a vi se ovako osvježite malo, evo trgovina je tamo, ovaj, malo popričajte, promohabetite, ovaj, a mi ćemo nastaviti, znači, pošto sad naša predavanja između akšama i jacije. Jeli, nije vrijeme nešto ovaj dugo, ali
imamo koliko imamo, pa ćemo to nastaviti iskoristiti. Pitanje vezi, zakisni čovjek na jaciju namaz, zapravo već taravio u našim vremenima. Kako da on pristupi? Zakasni čovjek na jaciju namaz u Ramazanu i ljudi već posle jacije počeli klanjati teraviju. Kako će postupiti? Postupit će tako što će prići i zanijetiti iza imama koji klanja teraviju, zanijetit će farz. Zanijeti jaciju. Nikakve veze ne. Znači to što oni uče ne smeta. Znači, što oni uče znači četiri rekjata, klanjaju imaju jedno sjedenje, to što uče nakon toga nikve, jer braćo nije uvijek, na jaciji se može učiti na trećem i na četvrtom rekjatu i fatiha i sura. Nije to sporno. Uči se fatiha može, jer imamo predaje kod muslima, imate tamo knjizu namazu, ja sam spominjao, koje ukazuju da se ponekad može, kada bi se ponekad na trećem rekjatu i četvrtom, na podne i kindija, ne znam, i jacin, proučilo nešto iz Kur'ana pored fatije da neće šta? Neće smeti. Ali je pretežna uputa poslanika, sa osam bila šta da uči? Samo fatihu. Na trećem četvrtom rekatu. Tako, nikakve smetnje nema, znači da čovjek priđe i da, ovaj, da klanja, samo što kod ovaj jednog dijela učenjaka to nije dozvoljeno, u hanefijskoj pravnoj školi to nije dozvoljeno. Jer kod je ne može imam biti niži, ovaj, mora biti imam viši od muktedije. Ili isti sa njim. Jel u redu? Znači isti ili oni u razlici nije, ta su jako znači ovaj kategorični i ne dozvoljavaju znači razliku tu. Pa ako bi imam klanjao sunnete, ti ne možeš da njegov klanjati farzove. Pa to je pitanje bilo iz naših dana. Ispravno je da je to dozvoljeno, da nema nikakve smetje, da u tome nema pogled, jer Muaz ibn Džebar radijallahu ta'ala anhu je došao u vjerodostojnoj predaji da je klanjao svome, da bi klanjao sa poslanikom, sa svem jaciju i otišao bi svome narodu i klanjao šta? Klanjao bi njima jaciju. E sad neka ulema kaže, jeste, ali on je iza poslanika sa osvijem klanjao sunnete. Na filu klanjao. Kako Muaz ibn Džebel da dozvoli sebi da klanja iza poslanika sa šta? Na filu. Ne su da uzme tu nagradu farza i da nakon... Ne klanja ovaj farz i nakon toga ovdje bude i imam sa na filom. Nema, to nikakve, nema nikakve zabrane. Mišao da do mene ima nikakve jel smeti. Šta bi bilo sad ako bi taj imam koji bi klanjao se radio ovaj na to se radio nikakve smetje nema. Opet nije problem. Dođeš, pristaneš, gdje ga nađeš, gdje ga zatekneš, Allahu ekber za njim. I koliko ti ostane, naklanjaš. Poslanik kaže, dođite kada je ko dođe na namaz, neka dolazi smireno. Ovaj, ko dođe od vas na namaz, kaže, fretiha bi okarin wa sekine. Neka dođe smireno i staloženo na namaz. I kaže šta stigne da klanja, neka klanja, a šta ga prođe, neka naklanja. I ti izdošao, znači klanjao, stigao si jedan rekat, stigao si dva, ostalo ti još dva, stigao si jedan, ostalo ti još tri, posle drugog sjedneš, tešehud, i digneš se, naklanjaš još dva. Znači sve je to dozvoljeno i nema u tome nikakve smetnje. Kako je stanje koji se samo život? Kako je stanje čovjeka koji sam sebi odrežuje život? Mi, braćo, ne možemo govoriti ko je u džennetu, ko je u džehennemu. Osim ako imamo jasan argument da je čovjek preselio na kufru, za džennet nikako. A za džehennem, ako znamo da je čovjek preselio na kufru, to je onda jasno. Ali mi ne možemo govoriti, niti to naše da mi sudimo. Čovjek se sam ubio. Može biti da je ohalalio, da kaže ovo je moj život, ja imam pravo da se budem život, kako god hoću, nema Allah su tim, to je moj život. Tako izlazi van vjere. Ako je to ohalalio i sam sebe ubije. I smatra to dozvoljenim. I onda je ubija muslimana, kaže, meni je dozvoljeno da ubijem koga hoću. I ubija ljude, to je već ohalali ono što je Allah šta. Ili čovjek koji pije alkohol. Jedan pije alkohol i kaže ovo je haram. A drugi je ne pije i kaže da je halal. Koji je gori? Bravo, ovaj koji negira Allah ga zabrani, ti kažeš ne, Allah nije. To je poricanje Allahovi ajeta i uterivanje stvoritela te barakatala ulaž. I to izvodi čovjeka van vjere. Pa mi ne sudimo ljudima, znači gdje? Mi, na nama je dunjalučki hukm. Na njima, čovjek šehi, preselio nas u bojnom polju. I mi odmah, nakon kako jeste, uvodeći ga i u kabur. Nema kupanja, nema dženaze, nema ništa. Jeli, po jednom mišljenju, razilaženje među nama. A može li taj čovjek biti najveći munafik? Može biti, da nikad nije u Allaha ni povijek kako je. Ne mrzamo ništa u ljudskim srcima. Ali mi sudimo po spoljašnosti onome što vidimo, ali tako?
Čovjek dolazi u džamiju, klanja. Kad god je pomoći muslimanima, tu je, u svakom hajru učestvuje, nema ga nigdje uz duh. I mi kažemo, ako Bog da ovaj čovjek je na hajru, inšallah htjela da je on vjernik i da je on na pravom putu, a može li biti da je on najveći džehennemlija? To mi ne znamo. I zato mi sudimo po spolješnosti, a tu unutrašnjost ostavamo Allahu za želju. Tako da čovjek koji se ubije, može li se čovjek, braću, ubiti? Čovjek bio i ubio se. U zadnja tri dana izgubio pamet i razum. I lud bio i otišao i objesio se. Može li biti? Može da ga Allah na sudnjem danu nikako ne upitaš, robe, što se ubio? Allahu da ga uzeo sam pamet i ja se ubio. Je li tako? Ne treba čovjek trčati da sudi ljudima gdje je, ko, šta je i da on... Jer da mi dijelimo ulaznice za džennet, ja se bojim da bi malo u džennetu bilo. Allah za džel, njegova milost je iznad svega, pa treba čovjek, znači, to prepustiti Allahu i te barak tala milost. Jesi. Da li to da čovjek desi još jedno kratko pitanje vezano da kupuje Allah tala milost? Čovjek, recimo, ljudi koji su bili osigurani, koji su učinili samoubistvo, koji su, da kažem, ovom krivicom, niko ne želi da bude pod njim sirom. Da nije bio svjestan tih stvari, da je to odradio, da je bio pod sirom. Da li će biti pitan? Koji smetaju vama sa autima, koji sposobno nek izađu autima? Da li će on biti pitan? I čovjek koji je pod utjecajem psihra, pod utjecajem džina, ili počinje neki zločin kao se dešavalo, recimo neko ubije dvoje, troje, pod utjecajem džina, kao sam neko veće gledao sam na Bosanskoj televiziji, kada je čovjek rekao, kada ja sam je ubio, kao ubio je neku ženu s kojom je živio, ali kaže, vjerovali bi meni, ne kaže, on nešto mi je kad je stomako rekao da je ubije. Morao sam je ubiti. Bio sam prisutan da je ubije. A volio sam je, tako kaže. I onda je jedan put, da li će čovjek biti pitan zbog tih djela na koji su, hajde kažem, šeitene natjerali. Osim ako je u pitanju žena, tad mu ne vjerujemo. Jer kod žene uvijek imaš šubajl, u redu. vidi, čovjek, to kada čovjek ubije nekoga, taj dunjalučki hukm neće mu pomoći. Čovjek ubio osobu i onda dođe, ja sam opija, dođi vamo. On mora biti kažnjen. Osim Allahu daje da se potvrde da je čovjek lud i tako dalje, to su iznimne situacije. Čovjek kaznio, ne može se time, ubio nekoga, ne može time pravdati. On će biti ubijen, jel u redu? Ali na sudnjem danu, tad uzvišeni Allah zna pravo šta? Stanje ljudi, on će presuditi. Ali mi ne možemo ovdje da ulazimo, je li čovjek, je li to zbog toga, kako da... Pa čovjek koji je, znači, opsihren, on će biti, znači, tretiran ovdje kod nas po tim propisima. Kako jeste, jel u redu? A nakon toga, on je, daleko da Allaha ima uzri opravdanje ili nema, to je do njega je Allaha zaođer. Ali mi nećemo, znači, ovdje ga pravda zbog toga, jel u redu? Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.